Na konferenciji povodom Dana internet domena Srbije učestvovali su predstavnici velikog broja stranih registara, neki kao gosti, a neki kao predavači. Tokom konferencije najavljen je zajednički projekat koji ima za cilj da animira i privuče nove korisnike korišćenjem društvenih mreža. We have an association of European country code registry. Asocijacija registra nacionalnih domena je rešila da pokuša nešto novo. Rešili smo da iskoristimo društvene mreže u cilju pridobijanja novih korisnika, ali i da pokažemo ljudima nove mogućnosti koje dobijaju sa svojim web sajtovima. Naša asocijacija broji 8 zemalja i vaš registar nacionalnih domena je njen deo i mi smo rešili da napravimo aplikaciju za Facebook koja će animirati korisnike da registruju domen po sopstvenim imenom. Naime, kada aktivirate aplikaciju, ona na osnovu raspoloživih podataka kao što su ime, prezime, zemlje, porekle i slično, može da vam predloži ime za vaš lični domen. S obzirom da je u pitanju Facebook aplikacija, vi možete sugerisati svojim prijateljima ime za njihov domen i tako dalje. Također smo integrisali u ovu aplikaciju malu alatku, te možete staviti ime svog domena na fotografije po izboru i na taj način dodatno promovisati sebe ili svoj posao. Tu je također i kviz sa raznim pitanjima vezanim za internet, vašu zemlju, ali i opštu kulturu. Svaki odgovor nosi određeni broj poena, a najbolji će dobiti titulu Domain Star. It is also called Domain Star.